Nacionalna služba za zapošljavanje objavila je danas javni poziv za realizaciju programa Moja prva plata. U pitanju je program u čiju realizaciju je planirano da bude uključeno 10.000 mladih sa srednjim i visokim obrazovanjem do navršenih 30 godina života, koji su bez radnog iskustva i nalaze se na evidenciji nezaposlenih Nacionalne službe za zapošljavanje, rekao je direktor ove službe Zoran Martinović, koji je istakao da je ovaj program značajan kako za preduzetnike, tako i za nezaposlena lica. Ovo je još jedan od vladinih podsticaja privredi u vreme pandemije i svakako ne samo privrednicima, nego i nezaposlenim licima koji su mlađi od 30 godina i verujemo da će se zaista kroz ovaj program na neki način poklopiti interesi i privrede i mladih ljudi, a naravno i države u celini. Ono što je važno jeste da na program mogu da konkurišu poslodavci iz privatnog i iz javnog sektora, ali ćemo svakako, ukoliko bude mnogo prijavljenih poslodavaca, prednost davati privatnom sektoru, pogotovo onim privrednicima koji posluju u devastiranim opštinama. Što se tiče mladih ljudi, za njih je uslov da budu sa najmanje srednjom stručnom spremom, da budu na našoj evidenciji nezaposlenih i da nemaju radno iskustvo ili da imaju radno iskustvo, ali koje je kraće od perioda osposobljavanja od 9 meseci. Za lica sa srednjom stručnom spremom nacionalna služba će dakle preko budžetskih sredstava isplaćivati 20.000 dinara, za lica sa visokom stručnom spremom 24.000 dinara i na taj deo će se isplaćivati i doprinosi osiguranja za slučaj povrede na radu ili profesionalnog oboljenja. Dakle, nema zasnivanja radnog odnosa. Poslodavci nisu obavezni da ova lica nakon isteka perioda zadrže, ali računamo da će veliki broj mladih ljudi iskoristiti svoju šansu da se dokaže poslodavcu i naravno da će kroz taj vid sticanja novih znanja i taj vid radnog iskustva i konkretne prakse na konkretnom radnom mestu biti jedna prilika da poslodavci prepoznaju koji ljudi im trebaju, a naravno i da se lica opredele da li će se zaposliti kod tog poslodavca ukoliko budu imali priliku ili će to svoje iskustvo preneti kod nekog drugog. Prva faza realizacije programa namijenjena je isključivo poslodavcima koji do 25. septembra za učešće na programu treba da se prijave na sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs. Druga faza realizacije programa je namijenjena nezaposlenima koji će se od 1. do 15. oktobra prijavljivati na istom sajtu. U trećoj fazi programa, koja će trajati od 16. do 31. oktobra, poslodavac će izabrati kandidate. Konačne liste poslodavaca sa izabranim kandidatima biće dostupne na sajtu Moja prva plata počev od 1. pa do 7. novembra. Četvrta faza realizacije programa je potpisivanje trojnog ugovora između Nacionalne službe za zapošljavanje, poslodavca i izabranog kandidata i nakon toga početak sprovođenja programa od 8. novembra do 7. decembra ove godine. Program treba da omogući mladima bez radnog iskustva da obave praksu na konkretnim poslovima kod poslodavca u cilju sticanja znanja, veština i kompetencija za rad kako bi povećali svoje mogućnosti za zapošljavanje.